Stanislav Vinaver. Vizije pred skadrom. Hteo sam vam reći sa pozdravom brata najmirnijom reči, tiho, sa svog mesta, pojmova beskrajnih zamišljena jata i letenja mnoga skromno i bez gesta. Vašom blasfemijom prekide se svila nežnih, tankih veza mene i tišina, i naslonivši se na umorna krila, zavapih u bolu beskraj daljina. Zavapih za snagu i zvon jasnih glasa, i za gest široki i prostran ko plima, jer reči su bile nadanje i spasa, a hteli ste silno i svetlo i svima. Jer pretihi značaj dat meni i smiso nebehu za masu da ruši i slama, jer za hujno more treba huč na miso, a za požar patnje treba govor plama. Isklopivši ruke, molio sam smerno daljinu sestrinsku da da reči nove za vas, tamna braćo, moć za neizmerno i glasni zamah i svetlije snove.